Ukrajina će veoma skoro biti uništena. Pokušavam da spasim ovu zemlju, izjavio je američki predsjednik Donald Trump u intervju u časopisu Atlantic. Mislim da spasavam ovu zemlju. Verujem da će ova zemlja veoma brzo biti uništena. Pogledajmo istini u oči, istakao je Trump. On je podsjetio da je tokom godina svog prvog mandata dao Kijevu protivtenkovske navođene rakete Javelin. Također se saglasio sa tim da bi Ukrajina tokom aktuelnog sukoba mogla da izgubi još više teritorije, mada nije obećao Kijevu da će dobiti još američkog oružja. Ne mora biti oružje, postoji mnogo vrsta oružja. Ne mora biti oružje sa mecima, može biti oružje sa sankcijama, može biti oružje sa bankarstvom, može biti mnogo drugog oružja, primetio je šef Bele kuće. Trump je izjavio da ukrajinski sukob u ovom momentu ne predstavlja pretnju životima Amerikanaca, ali bi potencijalno mogao da preraste u Treći svetski rat. Američki lider je izrazio uverenost da se ukrajinski sukob nalazi u završnoj fazi. Predstoji nam da posmatramo razvoj događaja u toku otprilike nedelju dana. U završnoj smo fazi. Ponovit ću, ovo je rat bivšeg predsjednika Josepha Bidena. Ne nameravam da preuzimam odgovornost za to. Ne želim da to bude moja odgovornost, naglasio je Trump. Istovremeno, Trumpov savjetnik za nacionalnu bezbednost Mike Waltz pozvao je Rusiju i Ukrajinu da brzo zaključe sporazum, dok američki lider nije izgubio strpljenje. Waltz je u intervju časopisu National Interest istakao da su nedelje pregovora o Ukrajini dovele do shvatanja šta je neophodno za postizanje mira.